Probleme na elektrodistributivnoj ili vodovodnoj mreži možete prijaviti na brojeve telefona dežurnih službi. Dežurstva je tokom praznika organizovalo i javno preduzeće Komrad. Grejanje će biti redovno do 22 sata, a parkiranje će se naplaćivati samo u parking garaži kod hotela Vranje. Što se saobraćaja tiče, nema izmena u redu vožnje na međugradskim linijama. Poslovni autobus neće saobraćati za dane praznika kao ni gradski, dok će se lokalni saobraćaj odvijati po prazničnom redu vožnje. Na sretenje će dežurati apoteka zdravlja 1 u centru grada, a u utorak 16. februara dežura apoteka u naselju Češalj kod bolnice. Dispanzeri za decu i odrasle radit će u dve smene. Laboratorija doma zdravlja dežuraće će do 13 sati, a služba za kućnu negu od 7 do 19 sati. Služba za prijem zbrinjavanje urgentnih stanja i hitna pomoć dežuraju 24 sata, a na bolničkim odeljenjima će se raditi po sistemu dežurstva ili pripravnosti. Tokom praznika dežuraće pošta u centru grada od 8 do 15 sati. Što se tiče marketa sa prehrambenim namirnicama, radiće shodno odlukama svog menadžmenta.